Učenici osnovne škole Dosta je Obradović kažu da ih zvono za uzbunu nije uplašilo jer su znali da se radi o vježbi, ali da sada znaju kako bi postupili u slučaju zemljotresa ili neke druge elementarne nepogode. Kad bi to bilo stvarno, za to zemljotres, vjerovatno bi pokušala da bude mirna, iako bi bila malo preplašena, i vjerovatno bi sačekala da zemljotres prođe, a da bi bio jači, vjerovatno baš na kući na što kako pusti učiteljicu. Važno je da djeca znaju kako da postupe u slučaju elementarnih nepogoda i ovakve vježbe trebale bi biti češće, smatraju u ovoj obrazovnoj ustanovi. Mislim da je ovo danas dobra prilika da se učenici i nastavnici upoznaju sa tim, da se škola markira. Do sada nismo imali markirane izlaze, ovdje ima malo više izlaza, da znači svako zna na koju stranu izlazi, kako se postupa, zborno mjesto. Ovo je samo jedna od prvih aktivnosti koje će se dešavati u našoj školi. Savremeni način života sa sobom nosi određene rizike i zato je neophodno preduzeti preventivne mjere. Zakon o zaštiti i spasavanju u vanrednim situacijama kaže da svaka obrazovna ustanova u Republici Srpskoj mora da donese plan zaštite i spasavanja. Zna se tačno šta se radi, uzima se dnevnik, zatvaraju se prozori, dječica se drže za ruke, zna se tačno ko koristi, ko izlaz, ko otvara vrata i izašli su na brojno mjesto, izvršeno je prebrojavanje, tako da bi u slučaju da neko nije izašao, pripadnici jedinice za spasavanje bi otišli i izvršili evakuaciju. Škole nemaju sve do sada, barem nisu imale izrađene akte o proceni rizika, niti plan evakuacije učenika i zaposlenih, pa smo u proteklom periodu radili na tome. Sve su škole donijele ove potrebne akte, s tim što su se uključili aktivno predstavnici vatrogasaca i civilne zaštite u smislu da kao stručna lica ove planove pregledaju razrade. Plan je da na jesen u prijedorskim školama bude organizovana ozbiljna pokazna vježba zaštite i spasavanja u slučaju požara, zemljotresa i drugih nepogoda.